Evo, kao ljekar, humanista, kao predsjednik fundacije Djeca nam se rađala, kao narodni poslanik i direktor kliničkog centra, a istovremeno i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka, tražim od gradonačelnika da hitno, i to hitno, isplati po 500 maraka zdravstvenim radnicima grada Banja Luke i svim porodiljama grada Banja Luke. To je skupština donijela odluku, to je njihovo pravo, to je njihova potreba, oni su to više nego zaslužili. I to je presudio Ustavni sud. I ne, znači, ne trpimo odlaganje i nećemo dozvoliti odlaganje. Ako se to ne desi u kratkom roku, mi ćemo tražiti posebnu sjednicu Skupštine grada Banja Luka sa samo tom tačkom dnevnog reda, isplata po 500 maraka zdravstvenim radnicima i porodiljama. Imate li informacije zbog čega je došlo do zastoja isplate? Moram da kažem da para ima više u budžetu grada nego ikada. Mi smo jednoglasno usvojili budžet da podržimo njihov plan. Ima 150 miliona u budžetu i sada još 17. Znači, para ima više nego ikada, ali gradonačelnik, a grad je najgori nego ikada i ja ovaj put želim da poručim gradonačelniku više rada, više odgovornosti, manje Facebooka, manje kukanja, manje tužakanja i igrarije.